Budžet pokrajine za ovu godinu iznosi nešto više od 65,6 milijardi dinara. Da li je to dovoljno za funkcionisanje između ostalog i lokalnih samouprava, pitanje je koje se stalno ponavlja. Pokrajinski sekretar za financije Zoran Radoman smatra da su dobra prilika za povlačenje određenih sredstava i fondova Evropske unije, odnosno konkursi koji se raspisuju u tu svrhu. Pokrajina Vojvodina je konkurisala za dobijanje određenih sredstava, a o tome pokrajinski sekretar za financije kaže: Ja bih rekao pre svega da je vlada, pokrajinska vlada, to znači Skupština, usvojila budžet autonomne pokrajine Vojvodine za 2014. godinu, u kojoj su planirane 200 miliona dinara za podršku projektima koji se finansiraju iz Evropske unije. Znači, projekte koje se finansiraju iz fondova Evropske unije finansiraju se tako što je deo sredstava, veći deo daje Evropska unija, a deo sredstava daje lokalna samouprava, odnosno onaj koji investira. E taj deo, obično je to 15%, sa ovih 200 miliona dinara vlada autonomne pokrajine Vojvodine podržava i na taj način podiže kapacitet pre svega opština u Vojvodini. Zoran Radoman je rekao i da su opštine u Vojvodini prošle godine povukle iz evropskih fondova određena sredstva, ali su potrebe mnogo veće. Nažalost, mi ne možemo tim potrebama da udovoljimo, ali i prethodne godine su sva sredstva povučena, s tim što ove godine smo i u Razvojnom fondu Vojvodine izdvojili 200 miliona dinara za projekte za koje je potrebno predfinansiranje. Delegacija Evropske unije u Srbiji potpisala je proteklih godina nekoliko desetina ugovora sa opštinama i gradovima u okviru poziva iz programa kao što je Exchange. Opšti cilj programa je da doprinese jačanju kapaciteta lokalnih samouprava u našoj zemlji za dalje učešće u procesu decentralizacije u skladu sa standardima Evropske unije.